Penzionisani pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske na druženju u Koznicima prisjetili su se radnih dana, lijepih, ali i one manje lijepih trenutaka tokom svog službovanja. Sa posebnim emocijama svojih radnih dana prisjetio se najstariji među njima, Savo Tubonjić iz Brnjavora, koji je penziju zaradio u policijskoj stanici Gradiška. Ja sam kao najstariji ovdje penzioner i najstariji milicionar bio u Gradišci. Sad sam ovdje najstariji penzioner. Bilo je teških dana, a posebno dok smo odlazili na Kosovo i tamo smo radili teške poslove, ali šta, tako je moralo da bude. Tri puta sam bio na Kosovu, dva puta sam išao, treći put sam radio kao instruktor u mjestu Peć, gdje je trajalo školovanje mladih policajaca tri mjeseca. Poslije mene nije išao više niko, jer to išli smo preko Saveznog sekretarijata za unutrašnje poslove Srbije, odnosno bivše Jugoslavije. Tubonjić se zahvalio organizatorima jer nisu zaboravili svoje nekadašnje radne kolege. Hvala im na pozivu i mogu da reknem, kad god mognem, kad me pozovu, da ću doći dok se može. Kad ostarim i budem, samo ću im se zahvaliti na ovom svemu. Hvala im za sve ovo. Mile Ljoljić iz Turjaka penzionisan je prije 4 godine i ovo je drugi put da prisustvuje druženju. Izuzetno se fino osjećam i drago mi je da se to tako održava i volio bi da se to i dalje nastavi, da se družimo. Jel tu nekog vidiš koga nisi vidio godinama? Baš mi je zadovoljstvo i osjećam se lijepo, ugodno. Član organizacionog odbora za okupljanje penzionisanih radnika MUP-a Republike Srpske Zoran Lazić rekao je da su se na ovakav način prvi put okupili 2011. godine. To je počelo 2011. godine sa 30-ak penzionisanih policajaca, a sada ima oko 150 penzionisanih radnika. Danas očekujemo 100-tinjak penzionera koji će ovdje doći da se podružimo, da se vidimo, da se podružimo. Policijska služba je dala svoj doprinos bezbjednosti kako života, tako imovine, tako javnog reda i mira, i u okviru toga ima zasluga i nas koji smo otišli u penziju, a sada naše kolege to uspješno nastavljaju. Načelnik Policijske uprave Gradiška Slobodan Torbica rekao je da je i ovo način da se bivšim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova oda zahvalnost za sve što su učinili za bezbjednost i sigurnost građana. Kao i svake godine, naše drage kolege, naši penzioneri okupljaju se tradicionalno na današnji dan i današnji datum. Malo se podsjete nekakvih svojih dana i svojih poslova koji su obavljali prilikom njihovog radnog vijeka. Ja ću iskazati samo svoje zadovoljstvo što i svake godine sjete se svojih kolega i uglavnom to je, pa da ne kažem, 100%-tan odziv bude svih naših kolega na koje uvijek mi možemo računati. Mi smo jedna velika porodica i trudimo se tako da ostane u budućem. Druženje u Koznicima prisustvovalo je oko 100 bivših pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske.